Uvaženi gledalci, dobro veče. Pratite Top A+. Ja sam Aleksandra Despotović, a ovo su vijesti dana. U izjavama i dokazima britanskog advokata Tobija Kedmana tvrdi se da su Pažin, Katnić i Čađenović tražili da Joseph Assad lažno svjedoči protiv lidera Demokratskog fronta. Pitanje izbora nove vlade, ali i izbora sudija Ustavnog suda, moglo bi biti riješeno do kraja januara. Skupština glavnog grada usvojila budžet za narednu godinu vrijedan 106,5 miliona eura. U Crnoj Gori sutra oblačno i neobično toplo za ovo doba godine. Predsjednik opštine Budva Milo Božović podnio je ostavku na tu funkciju. Tu informaciju za medije potvrdili su u rukovodstvu opštine Budva. Novi saziv trebalo bi uskoro da izabere novog predsjednika opštine. Odbor povjerenika sa 4 glasa za i 2 protiv imenovao je Božovića za predsjednika opštine Budva u avgustu ove godine. Do toga je došlo nakon što je Marko Carević podnio ostavku. Elektroprivreda Crne Gore i turska kompanija Tosjali zaključile su ugovor o kupovini imovine bivše željezare Nikšić po cijeni od 20 miliona eura. Imovina će biti prenijeta na novoformiranu firmu Željezara Solar, čiji je jedini vlasnik Elektroprivreda Crne Gore. Potpisivanjem ugovora Elektroprivreda je, prema riječima predsjednika odbora direktora Milutina Đukanovića, došla u priliku da proširi svoj proizvodni portfolio. Skupština Crne Gore proglasila je za mandatara za sastav nove vlade kandidata parlamentarne većine, lidera Demosa, Miodraga Lekića. Saopšteno je da bi pitanje izbora nove vlade, ali i izbora sudije Ustavnog suda, moglo biti riješeno već do kraja januara. I sam Lekić je najavio da bi izbor vlade mogao da bude okončan do 20. januara. Predstoji nam ozbiljan rad. U tom smislu mislim da neću imati zabavne novogodišnje praznike, ali ne žalim, poručio je Lekić. Formiranje 44. vlade, podržane od sadašnje većine, od istorijske važnosti po Crnu Goru, a ona mora biti i reformska, i evropska, i crnogorska, poručio je poslanik Pokreta za promjene Branko Radulović. Kaže da mandatar Miodrag Lekić i lideri parlamentarnih političkih partija mogu imati lak ili težak zadatak. Odgovornost je na liderima da se odrede i svoje opredjeljenje potvrde na najvećim partijskim organima. To je obaveza, znak uvažavanja i puna podrška. Siguran sam da ćemo uskoro ugledati bijeli dim, poručuje Radulović u izjavi za medije. Portparol i poslanik Demokratske partije socijalista Miloš Nikolić ocijenio je da je imenovanjem Miodraga Lekića za neustavnog mandatara pučistička parlamentarna većina napravila još jedan korak ka međunarodnoj izolaciji Crne Gore i zaustavljanju evropskih integracija. Nikolić dodaje da su, uprkos jasnom i precizno saopštenom mišljenju Venecijanske komisije, brojnim nedvosmislenim upozorenjima s najviših adresa iz Brisela i Vašingtona i apelima čitave međunarodne zajednice, pučisti pod dirigentskom palicom Andrije Mandića, nastavili da razaraju ustavne temelje Crne Gore. Manjinske stranke ne treba ni da razgovaraju o učešću u vladi koja se formira suprotno stavovima najvažnijih međunarodnih partnera Crne Gore, smatra lider albanske alternative Nik Đeljošaj. Dolazimo do iste pozicije kao 90-ih i protiv ostatka svijeta, nažalost. Moje mišljenje je da manjinske stranke ne treba ni da razgovaraju o učešću u toj vladi, naveo je Đeljošaj na Facebooku. On je poručio da vlada koja se formira suprotno stavovima najvažnijih međunarodnih partnera Crne Gore, prije svega Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, neće imati podršku manjinskih partija. Imenovanje predsjednika Pokreta za promjene Nebojše Medojevića za koordinatora reformi u sektoru bezbjednosti nailazi na očekivani otpor van institucionalnih centara moći koji su zarobili državu i preuzeli kontrolu nad sektorom bezbjednosti, tužilaštvom i sudovima, i to isključivo sa jednim motivom – ličnim bogaćenjem na štetu države, saopštio je poslanik Demokratskog fronta i portparol Pokreta za promjene Nikola Bajčetić. Izbor predsjednika Pokreta za promjene na ovu odgovornu dužnost bit će i jasan test za sve političke strukture u vezi šverca cigareta i droge i postojanja političke volje da se sa kriminalizacijom države jednom za vazda prestane, zaključio je Bajčetić.
Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović boravi u posjeti Turskoj na poziv predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana. On je tom prilikom istakao veoma duge i diplomatske veze i čvrsto prijateljstvo Crne Gore i Turske, koji obavezuju da se sa još većom posvećenošću nastavi unapređenje uzajamnih odnosa i savezništvo. Današnja posjeta Istanbulu potvrda je takvog opredjeljenja i otvorenosti političkog dijaloga na predsjedničkom nivou, naveo je Đukanović na Twitteru. Skupština glavnog grada usvojila je budžet za narednu godinu vrijedan 106,5 miliona eura glasovima 31 odbornika. Aktualni gradonačelnik Ivan Vuković je istakao da je gradska uprava, uprkos brojnim izazovima, ostala vjerna principima kojima su služili. Dakle, mi ćemo imati i danas dodatni priliv, tako da je potpuno izvjesno da će budžet glavnog grada ove godine biti realizovan u iznosu od preko 120 miliona eura. To je, malte ne do juče, bila misaona imenica. To je postalo moguće zahvaljujući ovakvom pristupu i ovakvom radu. To je novac koji se koristi isključivo u interesu dobrobiti naših građana i našeg grada. Želim da vjerujem, uprkos svemu što sam prethodno kazao, želim da vjerujem da će naredna gradska uprava raditi još bolje. U meni će sigurno imati svu neophodnu pomoć i podršku koja im je potrebna. U izjavama i dokazima britanskog advokata Tobija Kedmana u Westminsterskom sudu tvrdi se da su Pažin, Katnić i Čađanović tražili da Joseph Asad lažno svjedoči protiv lidera Demokratskog fronta Milana Kneževića i Andrije Mandića u predmetu državni udar, prenosi novo izdanje Monitora. Kedman je svjedočio u skopu zahtjeva Crne Gore za izručenjem predsjednika Atlas grupe Duška Kneževića. Nedavno hapšenje specijalnog državnog tužioca Saše Čađanovića zbog navodnih kriminalnih veza sa kavačkim narkokartelom pokrenulo je sumnju šta se još dešavalo u specijalnom državnom tužilaštvu. Advokat Toby Kedman, koji je zastupao Josefa Asada nakon hapšenja u Emiratima po Interpolovoj potjernici iz Crne Gore, pred sudom u Westminsteru ispričao je kako je išla komunikacija sa tadašnjim crnogorskim vlastima. Kako prenosi Monitor, Kedman navodi da mu je jasno predočeno i lično i kroz komunikaciju sa tadašnjim potpredsjednikom vlade Zoranom Pažinom da pričanje samo istine neće biti dovoljno i da ako Asad ne bude sarađivao na način na koji se to traži i ako ne da izjavu po diktatu SDT-a, bit će gonjen i da će također goniti njegove kolege i njegovu suprugu. Kedman ističe da mu je jasno stavljeno do znanja da Crna Gora nije imala namjeru da procesuira Asada, već je željela da on bude svjedok tužilaštva u slučaju pokušaja državnog udara protiv vodećih ljudi tada opozicione koalicije lidera Demokratskog fronta Andrije Mandića i Milana Kneževića, prenosi Monitor. Opštinski odbor Demokratskog fronta Kotor saopštio je da izlaze iz vlasti u tom gradu. Kako navode u saopštenju, predsjednik opštine Kotor Vladimir Jokić pokazao je značajan deficit političkog znanja i korektnosti koji su osnov za uspješno funkcionisanje vlasti i time je, kako kažu, primorao Kotorski demokratski front da pređe u opoziciju. Pitamo se da li je i dokle potrebno tolerisati da ovakav čovjek dodatno opterećuje i onako kompleksnu političku situaciju i međusobne korelacije stranaka u danima kada je više nego ikada potrebno i partijsko i koalicijono jedinstvo u cilju konačnog formiranja vlade, čiji legitimitet nije ničim kompromitovan, već zasnovan na slobodno izraženoj volji građana Crne Gore, zaključuje se u saopštenju Kotorskog demokratskog fronta. Ukupan državni dug bez depozita na kraju septembra ove godine iznosio je skoro 4 milijarde eura, navodi se u izvještaju Ministarstva financija. Tokom trećeg kvartala došlo je do smanjenja državnog duga u odnosu na drugi kvartal, prije svega uslijed redovnog izmirenja kreditnih obaveza, kao i uzimajući u obzir činjenicu da tokom ovog kvartala nije bilo novih kreditnih aranžmana. Ministar prosvjete Miomir Vojnović i predsjednik sindikata prosvjete Crne Gore Radomir Božović potpisali su danas u Ministarstvu prosvjete granski kolektivni ugovor za oblast prosvjete, kojim su kroz izmjene i dopune predviđene brojne povoljnosti u cilju poboljšanja materijalnog statusa prosvjetnih radnika.
Vojinović je naglasio da se od 1. januara 2023. godine svi koeficijenti složenosti uvećavaju za 20%, kao i da će se ovi koeficijenti od 1. januara 2023. godine, kao i 2024. uvećati za dodatnih 10%. Bogati i raznovrstan zabavni program i ove godine biće organizovan na trgovima u Crnoj Gori od Bara do Herceg Novog. Budući da je naša zemlja prepoznata po dobrom prazničnom provodu u regionu, Bar, Budva, Tivat, Kotor, spremni su da uz koncerte regionalnih zvijezda i domaćih izvođača i veselu atmosferu dočekaju novu godinu. Turistička organizacija Bar i ove godine pripremila je zanimljiv novogodišnji program. Poslednji dan 2022. na Barskom trgu obilježit će nastupi bosanske grupe Rocko Fall i zvijezde večeri Sare Jo. Budvane i goste u novu 2023. uvešće jedan od najpopularnijih izvođača iz regiona Zlatko Stipišić Džiboni, a prije njega nastupit će srpska predstavnica na ovogodišnjem Eurosongu Konstrakta. Veče će nastupom zatvoriti makedonska zvijezda Kiril Džajkovski. Građane i posjetioce Kotora u novu godinu uvešće Zdravko Čolić. Atmosferu će prije njega zagrijati grupa Ničim izazvan i ansambl Toć. Doček na otvorenom organizovan je i u Tivtu, pa će tako u večernjim satima 31. decembra nastupiti bend Perpetuum Mobile, a u 2023. građane će uvesti Indira Ex Kolonija. Za reprizu 1. januara zaduženi su violinistkinja Verica Čuljković i DJ Danilo Radosinović. Crna Gora se već godinu zaredom u mjesečnim izvještajima koje objavljuje Evropska komisija za putovanja nalazi među top 5 najbolje ocijenjenih turističkih destinacija Evrope. Izvještaji Evropske komisije za putovanja zasnovani su na analizama više miliona recenzija koje posjetioci postavljaju na online platforme specijalizovane za putovanja. U okviru top 5 najbolje ocijenjenih destinacija, u najvećem broju mjesečnih izvještaja Crna Gora zauzimala je visoko drugo mjesto, dok se tokom jula našla na prvom mjestu najbolje ocijenjenih destinacija. Navodi se u saopštenju. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić kazao je da Priština podiže specijalne baze da bi mogla da prijeti srpskom narodu i zamolio ih da se ponašaju u skladu sa onim što je dogovoreno. Također pozvao je evropske predstavnike i molio ih da povedu računa jer je situacija mnogo teža nego što misle. Svakako bismo imali katastrofu sa NATO-om, tako da smo uspeli da izbjegnemo i u ovom trenutku, ali je srpski narod toliko odlučan da više teror nad sobom ne dozvoli, da se veoma, veoma plašim neodgovornosti i međunarodnih predstavnika, a pogotovo prištinskih vlasti. Nivo nepovjerenja između dvije strane veći je nego ikada ranije. Tenzije su i dalje visoke, ali je važno da lideri u Beogradu i Prištini počnu da stvaraju atmosferu pogodnu za produktivne razgovore o normalizaciji odnosa, izjavio je predstavnik Evropske unije za dijalog Miroslav Lajčak. On je kazao da je sada zaista važno da se ne dozvoli da situacija ponovo dođe u novu krizu. Imamo pažnju i izuzetno dobru saradnju vodećih lidera Sjedinjenih Američkih Država i Evropske unije, tako da je ovo idealna prilika za rješavanje situacije. Negdje do decembra 2023. ili početka 2024. godine, naveo je Lajčak. Sve barikade na sjeveru Kosova i Metohije su uklonjene, prenose mediji. Barikade su bile postavljene u Rudaru kod Zvečana, Ibarskoj Slatini, Lešku, nedaleko od Leposavića, u sjevernom dijelu Kosovske Mitrovice i u Zubinom potoku. Kosovska policija je nakon postavljanja barikada zatvorila administrativne prelaze Jarinje i Brnjak. Prištinski mediji prethodno su prenijeli da su Jarinje i Brnjak i dalje zatvoreni za saobraćaj, iako su barikade uklonjene. Ruska invazija na Ukrajinu ušla je u 310. dan. Rusija je tokom noći lansirala 16 dronova kamikaza na Ukrajinu, a zabrinutost da će i Bjelorusija ući u rat porasla je nakon što je ukrajinska protivvazdušna raketa oborena na teritoriji te zemlje. Minsk, međutim, insistira na tome da ne učestvuje u sukobu, osim ako bezbjednost Bjelorusije ugroze Ukrajine ili njeni zapadni saveznici.
Ovo je incident koji izaziva izuzetnu zabrinutost, ne samo za nas, već i za naše bjeloruske partnere, rekao je portparol Kremlja Dmitrij Peskov. Legendarni brazilski fudbaler Pele je preminuo sinoć u 82. godini. Njegov agent Joe Fraga potvrdio je njegovu smrt. Prema mišljenju brojnih ljubitelja sporta, ali i njegovih kolega, Pele važi za jednog od najboljih fudbalera svih vremena. Vlasnik je brojnih rekorda, trofeje i priznanja. Tri puta je sa Brazilom osvajao svjetsko prvenstvo. Širom zemlje je proglašena trodnevna žalost u znak poštovanja nakon smrti legendarnog Pelea. Navodi se u dekretu odlazećeg predsjednika Brazila, Jaira Bolsonara. U Crnoj Gori sutra nas u toku jutarnjih časova očekuje oblačno vrijeme. Tokom prije podneva uz postepeno razvedravanje. Na sjeveru se još ponegdje u drugom dijelu dana može zadržati niska oblačnost ili magla. Vjetar slab do umjeren, promjenljivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 0 do 9, a najviša dnevna od 7 do 17 stepeni. To bi bilo sve u ovim vijestima. I ovog petka od 20 časova pratite emisiju Minula nedjelja sa Boškom Kovačevićem. Hvala na pažnji. Prijatno večer.